dođi duše sveti, dođi po moćnom zagovoru bezgrešnog srca Marije, tvoje preljubljene zaručnice. Iz Evanđelja po Ivanu. U ono vrijeme reče Isus svojim učenicima: da ste upoznali mene, i oca biste moga upoznali. Od sada ga i poznajete i vidjeli ste ga. Kaže mu Filip: Gospodine, pokaži nam oca i dosta nam je. Na to će mu Isus: Filipe, toliko sam vremena s vama i još me ne poznaješ. Tko je vidio mene, vidio je i oca. Kako ti onda kažeš, pokaži nam oca? Ne vjeruješ li da sam ja u ocu i otac u meni? Riječi koje vam govorim od sebe ne govorim. Otac koji prebiva u meni čini djela svoja. Vjerujte mi, ja sam u ocu i otac u meni. Ako ne inače zbog samih djela vjerujte, zaista, zaista kažem vam, tko vjeruje u mene, činit će djela koje ja činim i veća će od njih činiti, jer ja odlazim ocu. I što god zaištete u moje ime, učinit ću da se proslavi otac u sinu. Ako me što zaištete u moje ime, učinit ću. Hvala si, Marija. Evo, sve vas lijepo pozdravljam, svi naši dragi gledatelji, gledateljice, sve vas koji pratite ova naša razmišljanja. Danas je 1. svibnja. Evo, dan kada se obično sjećamo i svetog Josipa Radnika. Mi ćemo razmišljati na evanđelje od dana, Ivanovo evanđelje, u kome je danas znakovita jedna riječ, a to je riječ upoznati. Evo, nekako kao da se sve vrti oko te riječi danas. I zapravo Isus, evo, svojim učenicima govori, kaže: da ste upoznali mene, upoznali biste i moga oca. Jel, onda Filip tu kaže: pa Gospodine, pokaži nam oca i dosta nam je. A Isus će njemu: pa Filipe, toliko si, evo, vremena sa mnom, toliko ste vremena sa mnom, još me niste upoznali. Evo, nama je znakovito što bi to bilo upoznati Isusa, upoznati Boga. Ta riječ već se spominje na početku Biblije, već u izvješću zapravo o Adamu i Evi, kada kaže da je Eva upoznala svoga muža Adama i nakon toga rodio se mali Kain. To znači da ova riječ upoznati za Židove je puno, puno dublja nego za nas zapadnjake, gdje kad mi gledamo što znači upoznati, bilo bi neko kognitivno znanje. Ja sam nešto saznao, ja sam nešto, kako bi rekao, naučio kao neku informaciju. Za Židove, za Semite, za njih je ta riječ upoznati puno dublja. I ona zapravo znači imati iskustvo osobe, imati duboko poznavanje. To znači imati na neki način uvid u to kakva je ta osoba u sebi. Imati povjerenje u tu osobu. Evo, ono što je jako bitno za nas kao kršćane, kao vjernike, to je shvatiti zapravo da nas ne mijenjaju lijepe ideje. Nas ne mijenjaju informacije. Nas ne mijenjaju, kako bi rekao, neka lijepa razmišljanja. Nas mijenja iskustvo. Iskustvo ljubavi. Evo, i to je ono što Isus ovdje želi naglasiti. Želi naglasiti i Filipu i ostalim apostolima da je zapravo ono što njih mijenja, što ih čini sličnima onome koga ljube, ako su ga upoznali iznutra, ako imaju iskustvo te osobe, ako imaju iskustvo povjerenja. Evo, i zato mi posebno danas za to molimo. Znakovito mi je i ova riječ kaže da ste, ko vidi mene, vidi oca. Evo, i to isto, kad gledamo malo i o svetom Josipu, zanimljivo je, sigurno je Isus poprimio i od svog poočima neke crte. Mi često vidimo, kažemo ovako u narodu, jel, kad neko vidi kao sina, evo, kao pljunuti otac, to znamo reći ovako malo možda u žargonu i taj izraz, ali on isto ima svoje duboko značenje. To znači da je na neki način sin slika svoga oca, prenosi one lijepe crte svoga oca. Nažalost, nekad se može dogoditi da prenosimo i nešto što nije dobro. Evo, u Isusovom slučaju to sigurno nije bilo moguće. Ali za nas je znakovito, evo, da se usredotočimo na to da mi budemo slika našeg isto tako nebeskog oca, a tu sliku nam je prenio Isus. Zanimljivo je da su Židovi vjerovali u Boga, jel?
ali imali su iskrivljenu sliku oca. Oni su često oca doživljavali kao nekog gazdu, kao nekog trgovca, kao nekoga kome ja nešto moram dati pa će onda on meni vratiti. Židovi su imali takozvana tri blagoslova. Vjerovali su u blagoslov financijski, zatim u blagoslov u zdravlju i porodu. I stvorili su s vremenom jednu trgovačku sliku oca. Mislili su ovako, ako sam ja pravedan, e onda ja moram biti bogat, moram biti zdrav i moram imati porod. I tu se stvorila ta trgovačka slika s Bogom. Znači, ako sam ja nešto sagriješio, onda će mi Bog nešto oduzeti. Evo, tu Isus razbija i danas tu sliku, razbija tu sliku oca trgovca i želi nam utisnuti sliku oca, onoga koji je milosrdan, koji te ljubi, za kojega si ti jedinstven, neponovljiv, za kojeg daje i svoga sina. Evo, pa neka nam i današnji blagdan i današnji spomendan zapravo svetog Josipa Radnika i ta prelijepa slika čovjeka koji se je dao voditi Božjim snovima. Kaže tamo da, evo, zapravo Josip nije govorio o evanđeljima, nema nekog dijaloga njegovog, nema nekih njegovih čudesa, ali imamo tri sna u kojima se on da voditi od Boga. Evo, i zapravo Josip je velik po tome što je dao da Bog uđe u njegove snove, da ih promijeni i da ih proširi. Ime Josip još i znači Bog nadodaje. Kad ja Bogu dam da mi otvori oči srca, da mi razbije moje predrasude, moje projekcije, uvijek mi daje više, a ne manje. Evo, pa neka nas i po svetom Josipu Gospodin oslobodi svih strahova, neka vodi nas i našu domovinu Hrvatsku, evo, u onome što bi trebala biti. Ja vas, evo, još jedan put sve lijepo pozdravljam. Ako vam se sviđaju ova naša razmišljanja, slobodno ih lajkajte. Evo, i podržite nas u svemu, a posebno svojom molitvom. Do sljedećeg razmišljanja. Vidimo se i sretno.